ovako da ne izađe da se hvalim, ali mislim da imamo jedne od najboljih uslova u Srbiji. Bili smo, samo do, evo ovako, dobili smo jednu donaciju od vrednosti od preko 2 miliona dinara od fondacije koja se bavi Quantax Technology se zove, koji se bave IT tehnologijom i oni imaju, znači, njihovi, na njihovom sajtu porodite glasaju koje porodilište, kako su zadovoljni porodilište i uslovi iz porodilišta. Pre nas je, ja mislim da je Prijepolje dobilo prošle godine, preprošle godine, a prošle godine smo mi dobili, jer su se porodilje izjasnili da smo mi najbolje porodilište u Srbiji.